Tržište svake pojedinačne zemlje regiona premalo je da se suoči sa izazovima globalne tržišne ekonomije i rastućim uticajem velikih igrača, pa će unapređenje saradnje i razvijanje partnerskih odnosa unutar regiona i na trećim tržištima omogućiti lakše pristupanje Evropskoj uniji, jer su svi mehanizmi povezivanja sastavni dio pristupnih uslova Evropskoj uniji, ocjenjeno je na samitu 100 biznis lidera regiona održanom u Bečićima. Uočeno je da su ključni problemi pojedinačnih zemalja regiona identični, poput reforme obrazovanja i zdravstva, nezaposlenosti i infrastruktura. Ocjenjeno je i da je preduslov uspješne integracije u globalne privredne tokove neminovno uključenje strane direktne investicije, prije svega od strane velikih multinacionalnih kompanija koje će omogućiti intenziviranje izvoza proizvoda i usluga na svjetsko tržište. Da bi se ovo dogodilo, kako su ocijenili učesnici samita, neophodno je kontinuirano i organizovano ulaganje napore u izgradnju institucije i borbu protiv endemske korupcije i unapređenje poslovnog okruženja. U okviru samita 10 crnogorskih građevinskih firmi pristupile su regionalnom konzorcijumu Fenix. Summit 100 koji je završen u Bečićima je nepolitizovan model regionalne saradnje koji već poslije drugog okupljanja pokazuje konkretne rezultate, poručio je sa otvaranja predsjednik Atlas grupe Duško Knežević, naglašava da su prvog dana samita regionalnom građevinskom konzorcijumu Fenix, kog čine građevinske firme iz Slovenije, Srbije i Bosne i Hercegovine, pristupile i kolege iz Crne Gore. Drago mi je da se i političari prepoznali značaj i benefite koje naše udruženje obezbeđuje za ekonomski prosperitet i nam daju podršku koju omogućava da se brže stigne do ciljeva koji smo mi u samitu postavili. A naši ciljevi su ambiciozni, jer takve ciljevi zaslužujete vi koji svojim poslovanjem na značajan način utičete na budućnost regiona i za dobrobit njihovih građana. Cilj nam je da jačamo pozitivne trendove među zavisnosti koje u biznisu često prepoznajemo, ali do sada nismo imali model da ih realizujemo i kontinuirano razvijamo. Upravo je naše udruživanje u Summitu 100 takav model. Nepolitizovan model usmjeren ka konkretnim akcijama i rezultatima i baziran na poslovnoj logici koja traži operativnost i efikasnost i kreira dodatnu vrijednost. Svima nama je neophodna ta nova vrijednost. Vrijeme u kojem živimo i stvaramo pred svima nama stavlja stalno nove i sve zahtjevnije izazove. I evidentno je da postojeća praksa samo u određenoj mjeri usmjerena da odgovori na te izazove. Očigledno je da se nacionalni resursi sve efikasnije valorizuju, ali njihova apsolutna valorizacija moguća je samo na regionalnom nivou. Razvoj naših kompanija ključno je širenje tržišta, što su strani investitori interesuje prije svega kao regionalni projekti. Zbog toga sam siguran da će ova naša inicijativa jačati i stvarno kreirati dogovor i model za novo doba. Ovdje, u Crnoj Gori, u čitavom regionu i svima nama garantovati sigurnu evropsku budućnost. Pokrovitelj samita, premijer Milo Đukanović, istakao je da je skup potvrda stabilnosti regiona i predstavlja korak ka objedinjavanju potencijala kojima raspolažemo, kako bi na taj način, kaže on, postali interesantniji za najrenomiranije investitore. U trenutku kada su euroatlantske integracije na vrhu agende svih država regiona, ovim događajem zajednički promovišemo nove modele saradnje država regiona. Time šaljemo i poruku očekivanja od naših evropskih partnera da snažnije podrže dalje faze integracija svih zemalja našeg regiona. Svakako, ne tako što bi ublažavali kriterijume prijema, već da izdašnije i konkretnije pomognu da se Balkan infrastrukturno razvije i da se stvore pretpostavke našeg demokratskog i ekonomskog razvoja, što bi doprinijelo bržem prevazilaženju istorijski naslijeđene zaostalosti. Dakle, ovim i sličnim događajima mi pokazujemo spremnost i interes da se integrišemo i da sarađujemo, da damo svoj doprinos bržem ekonomskom razvoju i napretku svih. To je posebno važno u kontekstu razarajuće ekonomske krize, koja već šestu godinu ugrožava dinamičan ekonomski napredak regiona. U nepovoljnom ekonomskom okruženju, posebno u Europi kao najvažnijem ekonomskom partneru, uslovi privređivanja su zaista veoma teški. Suočeni smo sa povećanim fiskalnim i financijskim rizicima, visokim udjelom problematičnih kredita i niskom kreditnom aktivnošću, što sve zajedno utiče na manje investicije
i povećanje zaposlenosti. Stoga, prema riječima predsjednika Upravnog odbora Samita Milana Petrovića, treba da prevaziđemo ekonomski nacionalizam. Ali kako prošlost ne možemo da mijenjamo, hajde da pametno gradimo budućnost. Važno je da zauzmemo konkurentni ekonomski pravac, jer sve ono što mi danas budemo odlučili i gradili, naša deca će da proživljavaju. Sve naše pametne ili pogrešne odluke. Potencijal koji imamo činjenicom da su Slovenija i uskoro Hrvatska deo tržišta Evropske unije, da Srbija ima posebne carinske preferencijale ka Rusiji i okolnim zemljama, zatim Bosna i Hercegovina sa otvorenim tržištem islamskom kapitalu, Crna Gora sa najkonkurentnijim poreskim sistemom u Evropi i sjajnim potencijalima u turizmu, Makedonija s svojim prehrambenim i duvanskim potencijalima. Takav potencijal mora da se iskoristi. Moramo da budemo odgovorni i da kao poslovni ljudi radimo u sopstvenom interesu, a ne u korist sopstvene štete. U interesu ekonomije, a ne isključivo politike. Često se postavlja pitanje ljudskih potencijala u regionu, a jako retko se piše o našim srednjoškolcima i studentima koji pobeđuju učenike i studente iz najboljih svetskih škola i univerziteta. I šta se onda desi sa tim sjajnim mladim ljudima? Nemajući sistem da ih zadržimo na ovim prostorima, oni odlaze i tamo negde postaju najuspešniji u svojim oblastima. I zbog toga hrabro ću reći, nama nedostaje malo više mudrosti i još više entuzijazma i vere u sopstvene mogućnosti i u potencijal regiona. Isto tako, bez ikakve zadrške i dileme, tvrdim da postoje resursi koje moramo da iskoristimo i ponosno Evropi i svetu skrenemo pažnju na nas, a ovog puta slanjem pozitivnih impulsa i ekonomskim temama. Na panelu koji je uslijedio po otvaranju samita diskutovalo se o odlivu mozgova za kog učesnici kažu da je jedan od najvećih problema zemalja regiona. Da je situacija alarmantna pokazuje i podatak da zemlje bivše Jugoslavije ne napuštaju samo akademci, već i fizički radnici kako bi zaradili koji euro više. Ono što pokazuje kriza i što se sve više zapravo očitava u traženju izlaska iz krize, to je pokazatelj da kapital više nije problem u kapitalizmu, nego je problem ideje, inovacije i projekti. Drugim riječima, ulazimo u kapitalizam koji nije više kapitalizam kapitala, nego takozvani intelektualni kapitalizam. E sad, u takvom kapitalizmu koji je pred nama i koji je oko nas, de facto su ljudi ključna karika konkurentnosti. Ako nemate ljude, nećete biti konkurentni. Sve ono što se može kupiti, to više nije predmet konkurentnosti, pitanje je šta ljudi koji rade u vašoj tvrtki ili vašim tvrtkama mogu s tom tehnologijom, tim alatom koji imaju na raspolaganju raditi. I to je ono što mi upozoravamo i naše poslodavce u Hrvatskoj. Ljudi i njihova spremnost za rad je ključni element konkurentnosti. Naravno, tu postoji problem kad govorimo o talentima, ne govorimo samo odnosno o ljudima, o pravim ljudi, nego mislim samo na top menadžer ili top talente, nego na svakog zaposlenika u svakoj tvrtki. Svaki zaposlenik mora biti spreman za svoj rad. I morate s njima raditi, svakodnevno ih učiti. Koncept cjeloživotnog učenja nije više samo fraza, nego je to po nama nužno da se preživi. Procjena da je radno mjesto danas traje 3-5 godina. Ako za 5 godina niste naučili ili niste promijenili svoje znanje, više niste korisni. Možda najbolji primjer je recimo i ova tehnologija, možemo govoriti o Microsoftu. Inženjer Windowsa 98 je bio prije 15 godina super plaćen. Čovjek danas, ako nije naučio novi OS koji je izašao, sigurno nema posla. Šta bi trebalo uraditi? Mislim da bi trebalo uraditi da region između sebe sa svojim kadrovima lakše komunicira, lakše prenosi znanje, lakše sarađuje, da pri tome da i profesori sa različitih univerziteta iz regiona dolaze i da drže nastavu i pri tome da imamo, da kažem, taj jeftiniji nastavni kadar koji je tu prisutan. Šta je još važno? Mi smo kao grupa regionalno počeli iz oblasti edukacije da pravimo saradnju i sa univerzitetima iz Turske, gde sa Aydin univerzitetom iz Istanbula pokušavamo da napravimo engleske i turske studije ovdje u Crnoj Gori. Sa Rochester univerzitetom pravimo engleske studije
Takođe smo uključeni u Tempus programu oko pravljenja magistarskih studija na engleskom jeziku, jer mislim da će studije na engleskom jeziku biti jako zastupljene sve više i da ćemo morati više da se okrenemo ka internacionalizaciji i obrazovnog sistema i povezivanja. Neko reče, pa ne žurite sad u Evropu, kaže, Evropa je onako u krizi. Pa ja mislim da treba da žurimo, da usvojimo standard i da što više da se primaknemo Evropi, da zaboravimo balkanska pravila i da što prije počnemo da razgovaramo na savremenom i na modernom načinu oko zajedničke saradnje i da ovaj region implementiramo i da zajednički se prema Evropi što brže, makar na tim standardima i na toj regionalnoj saradnji. Nezavisno od toga gdje se omladina školuje, treba ih motivisati uglavnom platom, ocjenjuju u slovenačkoj SKB banci. Ako postoje jasna pravila, onda je i jasno da za dobar i adekvatan rad plata mora biti bolja. I da oni koji su studirali, koji su stvarno napravili, uložili u sebe, dali više energije, radili, ne znam, 12 sati dnevno, moraju zaraditi više. I mi moramo prekinuti sa onom određenom ljubomorom koja postoji ako je neko više plaćen od drugog. Ako uzmemo top management i ako recimo uzmemo mogućnost zarađivanja sa strane, jel? Ja mislim da to u top managementu jednostavno nema mjesta. Mi imamo u našoj grupaciji vrlo jasna pravila. Ne smijemo biti članovi nadzornih savjeta u poduzećima, jer na kraj krajeva mi njih financiramo i to bi bio konflikt interesa. Mi možemo biti članovi nadzornih odbora samo recimo na fakultetima ili u nekim školama ili humanitarnim institucijama i to bez plaćanja. Znači to što ti dobiješ, to je tvoja plaća. I to je ona osnova da si ti onda pošten ako imaš poštenu plaću. Ako nemaš poštenu plaću, onda nisi pošten, postoji korupcija i to je jedan veliki problem kojeg nismo se uhvatili u koštac sa tim problemom na pravi način. Publiku je zanimalo što učesnici misle o istraživanju UNDP-a koje je pokazalo da većina građana u Crnoj Gori smatra da je za dobijanje posla presudna veza, a ne stručnost i znanje. Nekad nije dovoljno znanje, iskustvo i obrazovanje, nego je dobro ili rođačke veze ili političke veze ili nešto što je, ali to je bolest regiona, tako da ona se neće tako lako i brzo izlečiti i ja sam već u svom govoru naveo oko toga, ali mislim da UNDP i ostale međunarodne organizacije i multinacionalne kompanije kao što je Microsoft i kao što su velike kuće će sa svojim standardima i sa svojim izborom najboljih ljudi promovisati stvarno najbolje i mislim da ćemo doći do rešenja i ta statistika do koje ste došli, nadam se da će biti izmenjena. Nakon panela o ljudskom kapitalu na samit je stigao srpski premijer Ivica Dačić, koji je nakon susreta sa Đukanovićem poručio da odnosi Podgorice i Beograda idu uzlaznom putanjom. Dačić je najavio zvaničnu posjetu u septembru. Razgovarali smo o našim bilateralnim odnosima, o zajedničkim projektima, o našim iskustvima vezano za evropske integracije, o međusobnoj podršci da što pre postanemo članovi Evropske unije. Razgovarali smo i o ideji da se godišnje održavaju sednice dve vlade, jednom u Srbiji, jednom u Crnoj Gori, znači sa željom da jačamo naše zajedništvo, naše prijateljstvo i da radimo u interesu naših građana. To znači da ono oko čega se možda ne slažemo ne bude prioritet u našim odnosima, nego da tražimo tačke oko kojih možemo svi zajedno da idemo napred. Tako da ja potvrđujem tu činjenicu da mislim da su odnosi među Srbije i Crne Gore relaksirani od nekih problema koji su bili u prethodnom periodu i da možemo očekivati da će ti odnosi biti sve bliži i sve čvršći u narednom periodu.
Nakon što se Dačić obratio novinarima, uslijedio je panel o sagledavanju perspektive i potencijala regiona iz ugla velikih stranih investitora, kao i o ulozi medija kao katalizatoru za dogovor za novo doba. Upravo mediji mogu i moraju da rade na integraciji zemalja regiona, bez obzira na neriješene probleme koji među tim zemljama postoje, ocijenili su učesnici medijskog panela, koji su diskutovali do ponoći. Vlasnik i generalni direktor Antena grupe, Teodor Kirijaku, istakao je da region može da postane veliki produkcioni centar za televizijske serije koje mogu da se prodaju širom svijeta. Drugi dan samita obilježio je premijerski panel. Đukanović je istakao da je stabilnost glavni preduslov napretka. Crna Gora je u tom čitavom periodu, tokom posljednje decenije 20. vijeka i u ovim godinama novog milenijuma, uspijevala da očuva svoju internu stabilnost. Ali to se pokazalo kao sasvim nedovoljno. Sve je bilo paralisano zbog problema koje smo imali u regionu. Ne samo turistički tokovi, nego posebno, rekao bih, bilo kakvo interesovanje investitora za korišćenje dobrih resursa koje imamo i u Crnoj Gori i u drugim državama regiona. Zato, čini mi se, sada imamo veoma važnu svijest o značaju regionalne stabilnosti, kojoj svi moramo doprinositi otvorenošću, konstruktivnošću, saradnjom. Nema regionalne stabilnosti bez takvog međusobnog odnosa unutar regiona Zapadnog Balkana. Zato mislim da u narednom periodu moramo pokušati da što brže riješimo preostala otvorena pitanja iz vremena posljednje krize na prostoru ex-Jugoslavije. Komplimenti Beogradu i Prištini za odlično rješenje i odličan iskorak na tom planu, jer zaista mislim da je to, da kažem, kapitalni politički rezultat od istorijskog značaja i mislim da na njega moramo gledati kao na uspjeh ne samo Srbije i Kosova, nego na uspjeh regiona u cjelini, jer sam siguran da rasterećeni tog tega kojeg smo svi zajedno nosili u narednom periodu, možemo da se zaista u punoj mjeri posvetimo dostizanju onoga što su naši zajednički ciljevi evropskog razvoja. Ali ostaje nam da još poradimo na pitanju većeg nivoa funkcionalnosti u Bosni. Dakle, Bosna mora prije svega boljim konsenzusom unutar Bosne, ali i konstruktivnom pomoći i nas iz regiona i posebno iz međunarodne zajednice, mislim na Evropsku uniju i na euroatlantske partnere, Bosni se mora pomoći da uspostavi puniju funkcionalnost da bi mogla stvoriti pretpostavke također za intenzivniju integraciju. I drugo pitanje, mora se deblokirati Makedonija u ovom zastoju kojim je opterećena na putu, da kažem, svog daljeg evropskog i euroatlantskog razvoja. Vidim da nam te dvije teme u ovom trenutku predstavljaju objektivan limit za brži razvoj regiona i zato mislim da sa ovom sviješću o kojoj sam malo čas govorio o važnosti regionalne stabilnosti, svi moramo pokušati da pomognemo da se ta dva hendikepa prevaziđu da bismo onda imali pouzdano stabilan region sa najvažnijom pretpostavkom njegovog daljeg demokratskog i ekonomskog razvoja. Dačić je poručio da države Zapadnog Balkana konačno treba da definišu zajedničke interese. Ne vjerujem u ljubav između bivših jugoslovenskih naroda i narodnosti. Jer da je ta ljubav iskreno postojala, ne bismo se ni ratovali. Vjerujem samo u zajednički interes. I ako budemo sposobni da nađemo zajednički interes, imat ćemo jak region. Ako budemo stalno se vraćali na to koga više voli, ko s kim je više ratovao u istoriji, ko je istorijski opredeljen za jednu ili za drugu, koje religije, ko je kome naneo zla više u istoriji, onda nećemo ništa uraditi. Ja sam zato Milu malo pre rekao da je dobio najteže pitanje da odgovori šta će da bude za 10 godina. Ali nadam se da smo svi izvukli lekcije iz svega onoga što se desilo. Moramo da definišemo svoje interese, da vidimo možemo ili ih ostvariti zajedno, da ukinemo barijere za međusobne odnose i trgovinske i svake druge,
jer svi mi ovde zavisimo na neki način jedni od drugih. Pa sigurno da su nam ljudi iz Crne Gore, iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Slovenije, Makedonije bliži nego neki sa severa evropskog kontinenta. Kritikovao je i briselske zvaničnike koji, kako kaže, svima dijele lekcije. Veoma često smo u situaciji da nam bilo koji činovnik iz Evropske unije drže predavanje o tome kako treba da izgleda koji zakon koji nikad neće napisati u svojoj zemlji, naravno, jer ga tamo niko i ne sluša, niti zna za njega, ali ovdje je poznat. I sve dok postoji kriza na Balkanu, oni imaju svoja radna mesta. Kad prestane krize, neće imati šta da rade. Zato mi u stvari održavamo zaposlenost u njihovim zemljama. A da bi ljudi u zemljama regiona imali što da rade, neophodne su strane investicije, kaže Đukanović. Tu nastaje problem, smatra on, i to zbog lošeg glasa koji bije Balkan. To vrlo često upozoravam naše međunarodne partnere koji se katkada zanesu pa o Balkanu govore kao regionu koji je predodređen na kriminal i korupciju. Ne, to je zaista diskriminatorska teza. Balkan ima i te probleme, ali prevashodno zahvaljujući zaostajanju u ekonomskom i demokratskom razvoju. Za to zaostajanje smo naravno mi odgovorni, ali ne može se osloboditi svog dijela odgovornosti ili ne mogu se osloboditi ni naši razvijeniji partneri. Toga se posebno ne može osloboditi lokomotiva razvoja evropskog kontinenta, a to je Evropska unija, koja kao svaka lokomotiva ima presudnu odgovornost za stabilnost kompozicije i za dinamično kretanje kompozicije na evropskom kolosijeku. Dakle, moramo biti usredsređeni na pitanje razvoja i u tom smislu vlade moraju vrlo predano stvarati pretpostavke da bi se taj razvoj mogao dinamičnije događati. Ja mislim da je tu presudno važno stvoriti dobre pretpostavke za ulaganja, za investicije. Mislim da smo dosta uradili u prethodnom periodu, ali tu se nikada posao ne završava. Danas je zapravo uslovno glavni rat na globalnoj sceni, rat za obezbeđenje investicija. Nedavno sam razgovarao sa jednim brojem kolega premijera u zemljama Evropske unije i da kažem, uprkos saznanjima koja sam imao na tu temu, bio iznenađen kakve stimulanse sve daju da bi obezbijedili investitore koji će otvarati radna mjesta, posebno u prerađivačkim industrijama i rešavati sve narasli socijalni problem nezaposlenosti i unutar Evropske unije i unutar eurozone. Znači, mislim da tu moramo još puno toga učiniti, prije svega da se međusobno otvorimo i da oslobodimo, da kažem, prostor za slobodan protok investicija i za slobodnu trgovinu, jer ćemo na taj način naše investicione potencijale učiniti inspirativnim i za najrenomiranije investitore. Dakle, mi moramo shvatiti da smo zaista mali, svako od nas pojedinačno, pa čak i oni kojima se čini da su najveći u ovom regionu, su veoma mali za ozbiljne investitore i zbog toga moramo pokušati da skrenemo pažnju investitorima na ono što su nam zajednički potencijali. Privrednike je zanimalo što političari mogu da urade povodom činjenice da je danas novac, ako ga ima, kažu, skup. Taj novac, ja mislim da on treba dolaziti kroz strateške investitore koji će biti partneri domaćim biznismenima i takva pristup, osposobljavanje i davanje podloga i jačanje naših ljudi koji se bave biznisom, a to sam malo prije rekao, predrastično treba promijeniti odnos prema privatnom kapitalu i privatnom poduzetniku u čitavom regionu. I trebamo dati podršku da osposobljava, da školuje, da obrazuje, da stvara osobe koji će biti partneri stranim investitorima. I tako će novac najjeftinije doći u Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu, regiju i svugdje gdje će biti dobro došao. Ne možemo mi očekivati da će neki investitori doći, a mi ih plašimo dolaskom. Ne možete li u Bosni i Hercegovini izlazi se, Bosna i Hercegovina graniči 1000 km sad s Republikom Hrvatskom. Republika Hrvatska izlazi iz sustava CEFTA umjesto da mi
preuzmemo tu šansu i potencijal da mora i Slovenija i Hrvatska, ako se ozbiljno bave, misle baviti proizvodnjom, razmišljati gdje će svoje proizvodne kapacitete dislocirati, a to je znači Srbija, Hrvatska, Crna Gora, gdje drugo. Privrednici su imali i provokativno pitanje za slovenačkog ministra Stanka Stepišnika. Na food panelu kolega iz Makedonije dao ideju da pokušamo da marketinški obradimo neke naše proizvode, pa je bilo pitanje kako da ih predstavimo. Da li su iz Južne Evrope, Jugoistočne Evrope, i on kaže, pa bila bi dobra ideja da mi kažemo balkanski proizvod. I onda je neko rekao tamo, čekaj, moramo pitamo sve da li se slažu. Gospodine Stepišnik, da li bi slovenačka privreda podržala marketinšku kampanju zajedničkog proizvoda koji bi se zvao Balkan? Ja mislim da Slovenija bi podržala sve što bi se moglo da se bolje prodaje i više. Knežević zaključuje da je ishod samita izvanredan. Uspostavljeni su novi kontakti, da su uspostavljene nove poslovne veze i da smo ideju samita oko poslovnog udruživanja, oko integracije regiona u evropske tokove potpunosti ispunili. Ističe da je različitost ključna prednost zemalja regiona. Vi možete sa firmama iz Evropske unije da napravite fabriku u Srbiji i Crnoj Gori, da izvodite na istočno tržište ili obratno iz regiona da odete u Sloveniju ili u Hrvatsku i odatle da plasirate svoje proizvode na evropsko tržište, da ne čekate da ostatak regiona uđe u Evropsku uniju. I mislim da je ta diversifikacija različitih političkih i ekonomskih asocijacija baš prednost regiona. Mislim da je ovaj summit veoma interesantan zbog različitosti učesnika, kvaliteta i tako dalje. Regionalna integracija je ključna za ekonomiju Zapadnog Balkana. Ako pogledamo ekonomiju Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Makedonije, nijedna od ovih zemalja nema veliki broj građana da bi se privukli važni investitori, ali kada pogledamo konkurentnost za ulazak na ovo tržište, za saradnju sa različitim igračima, shvatite da ovo nije tržište sa 600.000 stanovnika, već ulazak u Crnu Goru podrazumijeva otvorena vrata za veliko tržište, tržište raznih tipova potrošača. Postoji dosta prostora za napredak u saradnji, naročito u sektoru energije, tj. U pogledu sistema raspodjele na regionalnom nivou. To bi bio integrisani sistem jer je to bio sistem Jugoslavije. Nedavno odobreno finansiranje za povezivanje Crne Gore i Italije bi također moglo da bude pozitivno. To je od velike važnosti za Crnu Goru, ali i za region, jer bi i Bosna i Srbija mogle da koriste ovo kako bi slali energiju u Italiju i Evropu. Ovo je samo jedan primjer toga koliko region regionalna saradnja može biti značajna. Samit su pratili svi domaći i najuticajniji regionalni mediji. Za razliku od prvog samita koji je 2011. održan u Aranđelovcu, ovom samitu su prisustvovali privrednici iz jugoistočne Evrope poput Teodora Kirjakoua iz Grčke Antene Grupe, izvršnog direktora NIS-a i zamjenika izvršnog direktora Gazprom Njefta Kirila Kravčenka, kao i predsjednika odbora direktora turskog Tosijali Holdinga Fuata Tosijalija. Partneri Atlas Grupe u organizaciji samita su Srpska asocijacija menadžera, Združenje menadžera Slovenije i Hrvatska udruga poslodavaca. Sljedeći samit održat će se u Hrvatskoj.